11 mladih poljoprivrednika sa teritorije Blačke opštine potpisalo je ugovore o dodeli bespovratnih sredstava koje su obezbedili opština Blace u saradnji sa fondacijom Ana i Vlade Divac. Suzana Veljović, zamjenica predsjednika opštine Blace, kaže da je saradnja sa fondacijom Divac izuzetna i datira od 2014. godine. Saradnja je odlična i svake godine tu saradnju proširujemo i uvećavamo, znači, te subvencije koje dobijaju naši poljoprivredni proizvođači. Sredstva koja je izdvojila lokalna samouprava je u vrednosti od 1 000 000 dinara, fondacija Vlada Divac 500 000 dinara, ali je suština cele te priče da mi to usmeravamo mladim poljoprivrednim proizvođačima i naša vizija naše lokalne samouprave da te naše mlade ljude zadržimo ovde u našoj opštini, da ih motivišemo, da ih bude što više i da im mi budemo uvek tu koliko toliko da pomognemo u njihovim porodicama, domaćinstvima. Nada Obradović, ekonomski savjetnik u fondaciji Ana i Vlade Divac, kaže da je posebno raduje što su ovde mladi poljoprivrednici veoma obrazovani, žele da uče, da napreduju u svojim fabrikama pod vedrim nebom. A kako sa opštinom Blace imaju divnu saradnju, nada se da će narednih godina donacije biti i veće. Ono što je pokazatelj koliko su mladi ljudi zainteresovani za ovakvu vrstu pomoći je upravo što se recimo ove godine apliciralo 57 porodica, ali je novca bilo samo za 11. Ukupno je recimo za sve te tri godine kad smo radili u Blacu, apliciralo oko 150 porodica, dobilo je 42, uključujući i ovu godinu. I ono što posebno moram da kažem, to sam rekla i malo pre, ono što mene fascinira u vašoj opštini, u opštini Blace, je što su ovi mladi ljudi baš izuzetno obrazovani. Svi mladi ljudi koji su dobili donaciju, su najmanja školska sprema, je srednja školska sprema, to znači hoće da uče, hoće da napreduju. Ove godine porodice su dobile umatičene krave, umatičenu žensku jagnjad rase Virtemberg, građevinski materijal za adaptaciju postojećih štala, elemente za plastenike, priključke za traktore, rotositnilicu, amortizere i rotacione kosilice.